najboljih klubova Evrope u ovoj sezoni. Da li se može bolje, da li se može više? Možda i može, ali na našim prostorima do sada niko nije ostvario ono što su fudbaleri Crvene zvezde ostvarili. Ova utakmica nema samo slavljenički karakter. Ima i tekakav takmičarski značaj. Jer podsjetimo se, tabela, vrh tabele prve savezne lige pre ovog posljednjeg susreta izgleda ovako. Prvi je Partizan sa 25 bodova, druga Crvena zvezda sa 22. Ukoliko Crvena zvezda danas pobedi, razlika između vodećeg Partizana i prvaka sveta i Evrope bit će samo jedan bod. Prvenstvo će dakle u nastavku biti zanimljivije. S druge strane, protivnik Crvene zvezde, ekipa Željezničara, podmlađena ekipa koju vodi iskusni Milan Ribar, pre ove utakmice nalazi se na 10. mjestu sa 15 bodova. U slučaju eventualne pobjede nad Crvenom zvezdom, Željezničar bi uhvatio priključak sa vrhom tabele prve savezne lige. Za današnju utakmicu svjetski i evropski šampion, ekipa Crvene zvezde, igra u sljedećem sastavu. Broj 1 Zvonko Milojević, 2 Duško Radinović, 3 Goran Vasilijević, 4 Vladimir Jugović, 5 Miodrag Belodedić, 6 Ilija Najdoski, 7 Vlada Stošić, 8 Milorad Ratković, 9 Darko Pančev, 10 Dejan Savićević i broj 11 Siniša Mihajlović. Nedostaje dakle od standardnih prvotimaca samo povređeni Vladan Lukić, trener svjetskih šampiona Vladica Popović. S druge strane, ekipa Željezničara koju upravo vidimo, fotografija za istoriju ovog kluba, jer to je prvi naš tim koji igra protiv svjetskih prvaka posle onog finala interkontinentalnog kupa. Igra u sljedećem sastavu: 1 Željko Pavlović, 2 Sead Kapetanović, 3 Admir Adžem, 4 Suvad Katana, 5 Vitomir Milošević, 6 Milan Pavlović, 7 Mio Katić, 8 Jasmin Kovelić, 9 Mario Stanić, najbolji strelac našeg prvenstva do sada, 10 Goran Vidović i broj 11 Simo Krunić. Utakmicu sudi kao glavni sudija Radisav Rabrenović iz Novog Sada, njegovi pomoćnici sa leve strane Melvudin Omer Hođić iz Brčkog, sa desne Đorđe Stojčevski iz Skoplja. Pančev i Milošević, Mihajlović pa Jugović, ponovo Mihajlović, Savićević, Savićević i Vidović. Dobra lopta prema Jugoviću, evo prilike za Crvenu zvezdu, Jugović i Crvena zvezda vodi sa 1-0. Vladimir Jugović, najbolji igrač finala interkontinentalnog kupa, ali pola zasluge za ovaj gol pripada kapitenu Crvene zvezde Dejanu Savićeviću, kome sada zahvaljuje i Jugović. 18. minut igre, slavlje na tribinama našeg najvećeg stadiona, Crvena zvezda protiv Željezničara vodi sa 1-0. Katana, Stanić zaustavlja ovaj napad Željezničara, Belodedić, Vasilijević, Paratković. Paratković do Savićevića. Savićević odlično pronalazi Ratkovića, dupli pas, ponovo Savićević, sada Mihajlović. Centar šut, Darko Pančev, 2-0 za Crvenu zvezdu. Nije to bio Darko Pančev, bio je to Milorad Ratković, ali jedan i drugi su mogli da uguraju loptu u gol. To je bila filigranska akcija fudbalera Crvene zvezde. Evo novog napada fudbalskih šampiona, Pančev Najdoski. Savićević na drugu stranu do Mihajlovića. Mihajlović i Kapetanović u duelu. I evo Pančeva u akciji.
ostaje 2-0. Pogrešio je Krunić, ali samo za trenutak. Adžem pa Katana. Katana prelazi Stošića, Katana u solo akciji, odličan udarac, odlična akcija Katane, aplauz. Greši Katić, Najdoski, Savićević, Ratković, Ratković do Savićevića, Savićević ima priliku, bravo Pavloviću. Savićević prema Pančevu. Pančevi Milošević pokušaj da se pronađe Savićević. Mihajlović i Katana. Pritisak fudbalera Crvene zvezde. Evo sada Ratkovića. Ratković šutira i to je 3-0 za Crvenu zvezdu. Milorad Ratković. Jugović. ...64 minuta igre, evo Stošića. Stošić traži Pančeva, utrčava Savićević. Savićević, bravo Pavloviću, Pančev 4-0. Za sve je zaslužan kapiten Dejan Savićević. Aplauzi na stadionu Crvene zvezde. Iza Savićevića, iza golmana željezničara Željka Pavlovića, koji je odbranio topovski udarac kapitena Crvene zvezde, ali na mestu je bio Darko Pančev, najbolji strelac Evrope. Postiže 4. gol za Crvenu zvezdu u 65. minutu igre. Pokušavaju fudbaleri željezničara da postignu počasni pogodak protiv svetskih i evropskih šampiona, ali odbrana Crvene zvezde danas deluje kao sat. Radinović. Ivić pa Jugović. Savićević. Mihajlović. Mihajlović centrira, Ivić sam i to je 5-0 za Crvenu zvezdu u 86. minutu. Zasložila je publika i ovaj 5. gol. Ilija Ivić. Ističe polako i 90. minut, još koja sekunda, i Radisav Vrabenović, odlični sudija iz Novog Sada, odsviraće kraj ne samo ove utakmice, već i kraj fudbalske jeseni u našoj zemlji. Sve što je lepo u fudbalu, to je ove jeseni bila Crvena zvezda. Sve što je lepo u rezultatima, u pobedama, to je također bila Crvena zvezda. Sve što je lepo u trofejima, i to je bila Crvena zvezda. I zato veliko hvala svetskim i evropskim šampionima, majstorima fudbala, Zvonku Milojeviću, Dušku Radinoviću, Goranu Vasilijeviću, Vladimiru Jugoviću, Miodragu Belodediću, Iliji Najdoskom, Vladi Stošiću, Miloradu Ratkoviću, Darku Pančevu, Dejanu Savićeviću, Siniši Mihajloviću, Iliji Iviću, Dragoju Lekoviću, Miroslavu Tangi, Saši Nedeljkoviću i Predragu Jovanoviću. Naravno, zahvalnost svih prijatelja fudbala u našoj zemlji i direktorima Crvene zvezde Draganu Đajiću i Vladimiru Cvetkoviću, treneru, strategu Vladimiru Popoviću, uz želju da nas i u narednoj sezoni zastupaju u svetu i Evropi ovako kako su to činili ove jeseni. Da ređaju pobede, da igraju ovako,
kako ne igra ni jedan klub na svetu.